الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nastavljamo dalje sa započetom temom. Vi znate da je tema bila brak, odnosno rekli smo da ćemo, ako Bog da, inšala, govoriti možda i cijelu zimu o braku. Da ćemo govoriti, prvo smo govorili ajete, odnosno dokaze iz Kur'ana i Sunneta, koliko je bitno da čovjek stupi u brak, pa mišljenja ashaba, mišljenja prvih generacija, pa smo noćas došli do tačke zbog čega je to uzvišeni Allah, ili šta čovjek ima ako krene u brak. Prije nego što počnemo s ovim stvarima, šta čovjek dobija sa brakom, ovdje se govori kad čovjek stupi u brak, kad se oženi sa ranom ženitbom, ne misli se samo na muškarce, nego se misli i na djevojke. Nemoj neko da pomisli sad kad govorimo o tema braka, da se ovo samo tiče muškaraca, a da djevojke tu ne ulaze u ovaj kontekst. Nego većinom, kad je u pitanju brak, spominje se muško. Zbog čega? Zato što bi muško trebalo to, ili muško bi trebalo da je to koje šta pokreće tu inicijativu braka. Žensko je ono koje je stidljivo. Žensko je ono koje bi trebalo da bude, što kažu, tu negdje u nekom drugom planu. A muško je to koje treba da pokrene, da zaprosi, da ode kod roditelja da razgovara, da i tako dalje. Pa se navodi tamo, vidite, ko Bog da, inšala, čak žensko do te mjere je bilo stidljivo u vrijeme Allahovog poslanika ili kasnije kroz istoriju Islama, da kad bi je pitali hoćeš li ćeri da se udaš, ona bi prišutela. Pazite, ne bi imala snage da odgovori hoću. Danas ne, nego hoću ja, ti radi što hoćeš. Babo, ja ti odo, lajman. Znači, nekad je bilo prišuti, sramote je to što je pita. Pa Allaho poslanik da je izvuče iz te situacije. Pazite, iz tog stida, jer znao je Allaho poslanik da su djevojke stidljive, pa da je izvuče iz tog stida, kaže, dovoljno je da prišuti. Pazite, djevojku treba da je stid pred roditeljem, pred babom, da kaže hoću. Nego kaže, ako prišuti, da ništa ne izgovori. Pazite kakav je hikmet, kakva je mudro sunet Allahovog poslanika, Muhammeda s.a.v. da je izvuče, da se ne zasrani. Šta mislite kad bi neka djevojka, baba pita, hoćeš? Hoću, vola. Znači, djelo je da nije stidljiva. Međutim, kad se ušuti ili kad prišuti, kažu, dala je saglasnost, pričuti. Kaže Allahov poslanik, dovoljno je da pričuti kad je babo pita, to je saglasnost. Subhanallah, hikmet, mudrost koju je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala propisao ili koju je dao, eto, da se dogodi da djevojka ne dođe u teškoj situaciji. Također, u mnogo kuranskih ajeta, kad se Allah subhanahu wa ta'ala obraća i ljudima i ženama, ili i muškarcima i ženama, kaže, ja i heledine, amen, ovi koji vjerujete u muškom rodu, kažu islamičnjaci, ulazi tu i ženski rod. Osim kad hoće uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala da izdvoji žene ili taj ženski rod, on ga posebno spomene. A u svakoj situaciji, odnosno u 99,9%, ulaze zajedno muškarci i žene kad se kaže o vjernici u muškom rodu. Također ovdje mi kad govorimo o braku i kad govorimo da se oženi, većinom govorimo da se oženi, baš zbog toga što je stidno ili mi iščekujemo da su djevojke stidne, pa da ne govorimo kad hoće da se uda, treba da uradi to i to, nego kad hoće da se oženi muškarac, on treba da učini sljedeće korake, odnosno ovdje kažemo sad, ima sljedeće koristi onaj koji požuri sa ženitbom, onaj koji želi da se oženi. Na prvom mjestu,
to je direktna pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala i Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Znači, ženitba, obratite pažnju, direktna pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu traži od vjernika da stupe u brak. فَنْكِحُوا مَا طَابَ لَكُمْ مِنَ النِّسَاءِ. Ženite, naredba, ženite one koje su vam dozvoljene, odnosno one koje su dobre, koje su čedne, koje su poštene. Ženite te žene, naredba, ženite. Također, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže وَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ. Ženite neoženjene od vas, vaše dobre robove, odnosno Allahove dobre robove i robinje, i muške i ženske. Znači, ovdje smo govorili prošli put da se odnosi na koga? Na one koji su staratelji da požure, da ožene svoju mušku djecu ili da udaju svoju žensku djecu. Vidite kasnije, inšala, da nije stid i babo da ponudi čerku za onoga koga vidi da je dobar, za onoga koga vidi da može njegova čerka da živi sa njim, onaj koji će ispoštovati određene stvari kad je njegova čerka ili kad je brak u pitanju. Također, kad je sunnet Allahovog poslanika ili da čovjek direktno se pokori Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kažu ima tu dvije vrste sunneta. Sunnet, ono što je poslanik radio i ono što je govorio. Pa smo vidjeli da je poslanik bio taj koji je stupao u brak. Vidite kasnije, subhanallah, do koje su mjere ashabi, drugovi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bili pokorni Allahovom poslaniku. Do koje su mjere želeli da učine hajr, do koje su mjere želeli da doprinesu nešto za Allahovu vjeru. Preko braka i preko ovih detalja čovjek da razmišlja i da kupi koristi i fajde. Pa onaj koji hoće da se ugleda na Allahov poslanika, a vi znate da su ashabi danonoćno pratili šta radi Allahov poslanik i trudili se da budu onakvi kao što je on bio. Čak su pokušavali da se liče na njega, iako se nisu ličeli svi na njega. Nemoguće bilo, ljudi su razni. Međutim, ako su vidjeli da je Allahov poslanik kosu potjerao na lijevu stranu, primjer, oni i oni hoće. Ako je Allahov poslanik, ne znam ti, bradu, hoćeš li ovako, oni i oni hoće. Ako je Allahov poslanik stavio ulje na bradu, oni i oni hoće. Ako je Allahov poslanik obukao to i to, oni i oni hoće. Znači, trudili su se da slijede Allahovog poslanika Muhammeda sa sve i u njegovom izgledu, u njegovoj praksi. Kad je u pitanju naredba od Allahovog poslanika, odnosno njegov sunnet, koji je sunnet govora ili preko govora došao do nas, ono što je on izgovorio, direktno hadis, ja ma'šara šebab, men istata'a minkum ulba'ete feljete zavad. Ko od ovo skupinu mladića, ko je od vas u mogućnosti, neka se oženi, neka se oženi. Znači, opet ovdje, kažu neki islamski učenjaci, ovdje se direktno spominje Allahov poslanika, naredba. Zato ima podijeljenost kod islamskih učenjaka, da li je brak vađib, stroga obaveza, ili je sunnet, ili je samo pohvalna stvar. To ćemo negdje, ko Bog inšala, drugom prilikom govoriti. Također, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem zabranio je etebetul. Tebetul je da čovjek kaže neću da se ženim. Hoću da živim isposničkim životom, kao što danas znamo žive kršćani, odnosno njihovi monasi i tako dalje. Pazite, ashabi, jedan detalj, koliko su želeli da učine hajra za Allahov vjeru. Kaže skupina ashaba, bili smo u jednoj borbi sa Allahovim poslanikom, odnosno tamo negdje izašli se bore protiv nekog, a bili uz Allahov poslanika. Pa je tamo to plemi imalo mnogo lijepih žena gdje smo mi mogli da pogriješimo. Nismo mogli da izdržimo dugo bez naših žena. Pa je jedan ashab koji se zvao Osman, nije Osman bin Afan, nego Osman bin Mavum, otišao kod Allahov poslanika i kaže, o Allahov poslaniće, dozvoli mi da se kastriram, odnosno da isključim iz mog organizma potrebu za ženama. Da nemam to više, da završim. Hoću samo da slušam Allahove naredbe i da slušam tvoje naredbe, da sprovodim ovo što vi tražite od mene. Ovo me nekako odvraća. Pazite, odvraća ga strast, odvraća ga ta potreba. Pa kaže Allahov poslanik, ne možeš to odvratiš. To nema sa islamom ništa. To ne pripada islamu. Pa sahabi drugi prenose, kažu, vallahi, da je njemu dozvolio, svi bismo to uradili. Da je njemu dozvolio, svi bismo to uradili, jer ne bismo dozvolili da nas to odvraća od većeg hajra. Mislim da je veći hajr borba na lovom putu, na prvom mjestu. Mislim da je veći hajr da klanjaju po cijelu noć. Mislim da je veći hajr da poste. Međutim, ova naša vjera nije došla da čovjek skrene sa prirode.
nego je samo došla da ustroji, ko što je kasnije vidjet, da ustroji to što je Allah dao, da ga organizuje i da svakom daš svoje pravo. Da razumu daš svoje pravo koje ima, da daš tijelu svoje pravo koje ima, da daš duši pravo koje ima, da daš, što kažu, eto i tim potrebama, pohlepama, tim žudnjama, nekim udatim, što kažu, granicama, da im daš i njihovo pravo. Šta je granica kad je u pitanju strast? Jeste brak. Šta je granica kad je u pitanju, znači, ta stvar? Jeste halal brak koga Allah subhanahu wa ta'ala dozvoli. Danas, na mnogo mjesta, da ne spominjem, imaju države koje boluju od bijele kuge. Kasnije ćemo to, eto, doći nam, a tu stigo smo. E sad njihovi ti glavni monasi tamo, oni su uzeli put da se ne žene. Međutim, oni sami potenciraju svome narodu, kaže ovaj, nemojte izbjegavate, nemojte abortus, rađajte djecu. Pa kako ti nekom da pričaš rađajte djecu, a ti si sam uzeo pravac, gdje bežiš od toga? Gdje bežiš to? Ko će da te posluša? Ko će da krene za tobom? Pa kaže Allahov poslanik Muhammed sa svojim ashabima, to nema ništa sa islamom. U drugoj predaji stoji, zabranio je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam etebetul, odnosno da čovjek uzme pravac monaštva i da zapostavi žene, odnosno da krene tim putem. Također, Allahov poslanik je govorio, kad su ga pitali o tebetulu, također ovome, znači da čovjek krene putem monaštva, kaže Allahov poslanik, ni slučajno, nego ženite žene koje hoće da vam rađaju djecu, doista ću se jako, Bog da inšala, no nome svijetu ponosit vašim brojem. Znači, prva tačka koju smo spomenuli jeste pokornost Allahu i pokornost Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, odnosno Allahovom poslaniku. Druga tačka jeste da čovjek ostane čedan, da ne pogriješi i da ne učini, znači, grije. Brak je način da se čovjek sačuva. Pazite što kaže Allahov poslanik. Ko može od vas da se oženi, neka to odmah učini. To je način da se sačuva. U drugim predajama stoji da je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spominjao, mislim, ove predaje su neke slabe, najopasniji po jednu zajednicu neoženjeni. Najopasniji po jednu zajednicu neoženjeni. Kažu, zbog čega islamski učenjaci to tumače? Kažu, zbog toga što nisu smireni. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kad opisuje brak, opisuje da se čovjek smiri u svoju ženu. Da se čovjek smiri u svoju ženu i to je način da se šta sačuva cijela zajednica, da neko ne dola, dragi, ne bi napastvovao nekoga, da ne bi učinio neko zlo, to je način da se čovjek smiri. A onaj koji ne može da se smiri, nema mogućnosti, onda Allahov poslanik traži od njega šta? Da posti. Kako da posti? Da oslabi tvoje tijelo, da oslabi svoje tijelo i da smiri svoje strasti. Znači, ako hoće čovjek da ostane čedan, kaže Allahov poslanik, ko se oženi, ja mu garantujem da je sačuvao pola vjere, a drugu polovinu sam neka čuva. A drugu polovinu sam neka čuva. Također, o stvari koje imamo, odnosno čovjek šta dobija, dobija da se uvećava broj muslimana. Da se uvećava broj ummeta Muhammedovog sallallahu alejhi ve sellem, a vidjeli ste malo čas hadis gdje kaže Allahov poslanik, ženite se ženama koje su vam voljene i ženite se ženama koje će da vam rađaju djecu. U predajama stoji, a čuvajte se žena koje neće djecu ili koje su nerotkinje. Dolazi ashab, drugu kod Allahov poslanik, i kaže, o Allahov poslaniće, našao sam ženu koja je mnogo dobra. Sve spominje, dobra, međutim, ona je nerotkinja. Allahov poslanik okreće glavu od njega. Opet pita, drugi put, treći put, Allahov poslanik okreće glavu od njega. Onda kad je vidio da čovjek ustrajava u tom pitanju, kaže Allahov poslanik, ženite se ženama koje će vam rađati djecu, a čuvajte se tih žena. Pa to ovdje ne znači, ne dola, dragi, da čovjek sad toj ženi kod Allaha ništa ne manjka. Međutim, ovdje se sad govori koliko je bitno da čovjek ima ženu koja će mu rađati djecu. Neko će reći, pa dobro, ko će nju da uzme? Šta će onda biti sa njom? E tu ima islam rješenje. Tu islam ima rješenje, naše žene nisu za to rješenje. Međutim, rješenje postoji. Neće ni ona ostati odbačena. Ali čovjek, pazite, i čovjek i žena imaju pravo da traže razvod braka ako je jedno od njih dvoje bolesno ili ne može da ima djecu. Allah je dozvolio da je to opravdan razlog za traženje razvoda braka. Primjer,
kad je u pitanju rađanje ili kad je u pitanju da čovjek uveća broj Muhammedovih sallallahu alejhi ve sellem, kaže Omer, vallahi, nekad priđem svojoj ženi, ne prilazim joj iz strasti, nego samo sa nijetom da mi Allah podari dijete, da se uveća broj Muhammedovog umeta. Da se uveća broj Muhammedovog umeta. U drugim predajama ćete vidjeti kad kaže Omer, slična predaja ovoj, kad je u pitanju dijete i tako dalje, kaže, prisilim sebe, nateram sebe, da priđem ženi, ne bi li mi Allah dao dijete koje će izaći kasnije da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Koje će Allah dati, da, znači kad odraste, postane punoljetno, da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači sljedeća tačka jeste da čovjek, prvo smo rekli da se uveća broj umeta Muhammedovog sa sebe. Ovdje sljedeća tačka jeste da ti Allah podari dijete, jer od djeteta imaš velike koristi. Jer onome kome Allah podario dijete, on će od njega, ko Bog diša, ko ga odgoji na prvom mjestu, imati velike koristi. Poslanici su tražili od Allaha da im Allah podari djecu. Kažu da je to bilo neko nešto manjkavo, da to nije bilo vrijedno, ne bi tražili Allahovi poslanici. Pa ste Zekerija tražili. Gospodaru, nemojmo staviti da nakon mene nema nasljednika. Ibrahim alejhi selam, pa si Ibrahim je bio, Ebu Tevhid ga zovu, otac Tevhida. Znači, kad se pomeni Ibrahim, to je pobožnost vrh. Međutim, opet i on žudi za djetetom i traži da Allah spontala, da mu Allah podari djete, da mu podari porod. Muhammed s.a.v. kao najodabrani Allahov poslanik imao je porod. Pa je znao i da, što kažu, onu svoju očinsku ljubav na najljepši način prenese, jer Allah traži i od čovjeka i od žene ono što je urodio u njima da prenesu na svoju porodicu kasnije. Znači, traži se ili čovjek se ženi da bi mu Allah podario porod i da bi mu podario dijete. Šta je bilo sa Sulejmanom? Sjećate se priče Sulejmanove, koji je imao mnogo žena. Negdje stoji da je imao preko 100 žena. Pa je obišao 99 žena. Pa je rekao, hoću da mi svaka od njih rodi muđahida koji će se boriti na Allahovom putu. Kaže Allahov poslanik, a nije rekao inša Allah. Pa mu je Allah dao, samo mu je jedna žena rodila pola čovjeka. Pola djeteta. Znači Allah dao iskušenje. Allah se spominje zbog čega se sve dogodilo. Nije rekao inša Allah i Allah ga je iskušao i nije se to dogodilo. Znači i on je želeo da ima djecu i tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala da ima djecu. Također u stvari koje čovjeku doprinosi njegovo dijete jeste da čovjek razmišlja o dovi svoga djeteta. I znate da se čovjeku prekidaju djela kad preseli, osim u 3 slučaja. Jedan od tih slučajeva jeste i da dobro dijete dovi za svoga roditelja. Pa su ashabi prijašnje generacije govorili, hoću što više djece, ne bi Allah dao da makar preko njih zaradim ženu. Gdje su naše sestre, naše majke, naše čerke koje o ovome razmišljaju? Šta si uradila za Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru? Šta si doprinijela za Allahu subhanahu wa ta'ala? Razmišljaš li da treba da rodiš što više djece, da kod Allaha bude što vrednija? Da što više rodiš, da bude što vrednija kod Allaha, da ih odgojiš. I to bude tvoj rad za Allahovu subhanahu wa ta'ala. I to je sigurno čestit i poseban rad kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Naše bijike, nane, nene, kako hoćete, rađale su po 10, po 11. I više od toga je bilo. I više od toga, u nikakvim uslovima. Pazi, ono, u nikakvim uslovima sve su to nekako postizali. Mi danas imamo raznorazne uslove. Sve na svijetu imamo i opet nećemo. Odnosno, hoćemo da pratimo trend. Hoćemo da pratimo zapad. Hoćemo da pratimo kako je to ovdje, treba da bude to, odnosno kako u Evropi da bude i kod nas. Mi znamo šta znači dijete. Nama nije dijete preče nego pas. Nama nije dijete preče nego kuće. Nima je preče. I zato nemoj da upoređuješ tebe i njega. Ja hoću da budem isto dvoje kao što on ima dvoje. On ima dvoje kućadi i to je taman 4. Njemu je zajedno to. Ti nemaš kućat i mačat, uzmi djece, imaš djece, alhamdulillah. Bori se, neko će reći teško da se odgoji. Sve je teško, uvijek je bilo teško. Teško je da ih naučimo, uvijek je bilo teško. Pazite, kažu nekad je bilo lakše. Jes bilo lakše, mislim nije imalo nikakvog znanja. Naši stari nisu imali znanja. Uzmite, pogledajte jedan period, komunizam, koji je, kad je dok je vladao.
oni su rađale dosta djece. Po 10, 15, mislim, koliko je bilo učene te djece. Koja su djeca pridržavala se namaza, poslije, tako dalje, nisu se pridržavali. Zbog čega? Zato što je bilo veliko neznanje. Veliko neznanje. Znači, i tad je bilo teško čovjek da odgoji svoju djecu. Ima neko da govori, eto je tad bilo, nikad nije bilo ni lakše, nego uvijek je to isto. Kaže jedan arapski pjesnik, ne lumu zemanena vol ajbu fina lejse fi zemanina ajbun sivana. Mi kritikujemo naše vrijeme u kojem živimo. Kaže, nije krivo vrijeme, u vremenu ovome nema manjkavost, u nama je manjkavost. Lejse fi zemanina ajbun sivana. U našem vremenu nema nikakva manjkavost do mi smo ta manjkavost. Koja uništava ovo vrijeme. Znači, čovjek okreće svoje vrijeme i pravi svoje vrijeme i pravi svoju situaciju i pravi svoj ambijent, ne može niko to drugi da mu to, i vrijeme nešto da mu to napravi. Nego sam se praviš i onda kritikuješ nekog drugog. Kritikuj samoga sebe. Pazite da sahabi drugog Allahovog poslanika, kažu, spominjali bi čak da su voljeli da imaju mnogo djece. Zbog čega? Kaže, pa i da neko od njih, od te djece preseli, treba će mi na onome svijetu nagrada za to dijete. To je možda nama sad neprihvatljivo. Nama je sad to neprihvatljivo. Neko kaže, ne subhanallah, ko da su tamo negdje u daljini, u dnu duše, priželjkivali da im preseli neko dijete. Nisu priželjkivali, niči im su govorili, ako Allah, da ono će preživjeti. Ko ne preživi, Allah subhanahu ta'ala će šta? Učineće ga na onome svijetu, da imam nagradu za to. Jer ja sam od mene dao, učinio sve što je moglo, a ne drži mu ja, niti mu dajem život, niti mu dajem smrt, već je Allah subhanahu ta'ala taj koji to radi. Pazite, imam Buhari, ima u svome poglavlje, odnosno u svome sahihu, ima poglavlje, bab talebul valad, poglavlje traženje djeteta, odnosno da čovjek žudi, da mu Allah podari dijete i način traženja djeteta. Što ukazuje da nije haram čovjek da kaže hoću da imam i djece u ime Allaha, jer i to je ono što će me ko Bog da inšala na onome svijetu izvući. Evo što kaže Omer, ono malo čas što rekao smo, nekad uopšte ni ne želim da priđem svojom ženi, ali je namerno svoju dušu, kaže, namerno svoju dušu natjeram, samo ne bi li mi Allah dao da izađe, odnosno da se rodi dijete koje će obožavat Allaha subhanehu wa ta'ala. Također, od stvari koje imamo sa ženitbom ili sa udajom, jeste i čuvanje zajednice. Vi znate da zajednica u kojoj se ne poštuje brak, u kojoj nema pravog šerijatskog braka, tu su raznorazne bolesti. Najviše, znači, zarazni bolesti, sida, onda uzrujanost cijele zajednice bez braka. Pazite, narod živi, samo razmišlja o tim stvarima, a ne sprovodi, znači, ništa u djelu. Ovdje možemo da spomenemo koliko su opasni telefoni, koliko je opasan internet, koliko je opasno dopisivanje, koliko je opasno non stop se o tome svežeš za neku osobu i ti kad je ona tamo, ti cijel tvoj dan, cijel tvoj život, cijelo tvoje vrijeme, sve je posvećeno prema njoj tamo upereno. Kako ti možeš da funkcionišeš? Kako ti možeš da funkcionišeš, tvoj razum je tamo negdje kod nje? Ti treba da radiš, treba vam od druge strane da nešto razmišljaš pametno, da nešto nema šanse. Ti samo čekaš kad će poruka i samo ruke drhte dok pišu poruku i ide tamo mozak, odnosno sve što imaš tvoje upereno je tamo. A izbjegavaš brak. Kad bi je doveo kući, video bi 2-3 dana, rekao bi, šta sam vremena potrošio. Šta je to prošlo? Ništa normalno, sve, ništa posebno. Znači, smirje se oboje automatski, prođe određeno vrijeme, smiriš se, zaboraviš i odmah usredsrediš svoje vrijeme tamo gdje treba. Za nešto korisno, pozitivno. A ovako ti ode vrijeme beskorisno i nema ništa umjesto ovom da razmišljaš, da učiš, primjer radi čovjek završava fakultet, on propada, zbog čega piše poruke, da si je odmah uzeo, poveo kući, završio bi ti fakultet mnogo brže. Rasteretio bi se, mnogo bi brže završio fakultet. Ovako se mučiš i ti, i mučiš i nju. Ovdje ćemo spomenuti jedan mnogo zanimljiv detalj kod Arapa. Ovo treba li ovdje kod nas uraditi? Mislim, nisam stigao, nadam se, ako Bog inšala, nekom drugom prilikom. Statistika koja govori koliko su Arapi u opasnosti, to nije bilo do skoro. Mislim, sad je kod njih počelo kod emek da se odlaže udaje i ženitba i koliko propadaju. Koliko propadaju. Znači, kod muslimana je bilo do skoro, do ovih posljednjih nekoliko godina, možda desetine godina, da su muslimani i muško i žensko žudeli da se što prije, što kažu ono, udome, što prije da se ožene, da se udaju, tako dalje. Mislim, sad i kod njih je taj trend da se odlaže. Pa se odlaže iz raznih razloga. Neko odlaže zato što hoće kod emek da završi fakultet, neko hoće da se zaposli, neko hoće da zaradi, da napravi kuću i da kupi auto.
i on kad napuni 30 i više godina, onda ga šejtan prevari, e sad kaže, hajde da biraš. Pa neću ovu, ono se ne sviđa, pa neću onu, pa neću vamo, pa razmišlja, ova opasna, pa neće mi ovo biti dobro, pa 40 godina. U 40. godinu opet razmišlja kako će dalje, sad sam ostarao, više nema toga ništa. Žena i ona kaže, prođeš mi godine, zašto da se udajem, nema toga ništa. I prođe im život, ništa ne učineš. Prođe im život, ništa ne učineš, odnosno upropastiše svoj život. Pazite što kažem, 35% stanovništva u Kuvajtu, Kataru i Bahreinu, Emiratima, vodi se da je preko 30 godina, odnosno oni kažu od 30 godina pa na više, 30-35, ulazi kod njih period kad ga nazivaju neženjena ili neudata. Neženjena, kao što je s njim, kaže on je neženjena, odnosno nije oženjena. I kaže, prošlo mu je vrijeme za ženitbu ili za udaju. Smatra se kao čovjek koji nije iskoristio svoj zlatni period da stupi u brak. Znači ovo od 30 do 35 godina već kad devojka napuni, kaže ona je izgubila, kod njih prolazi voz. Kod njih već prolazi voz. Pazite, 35% omladina, odnosno stanovništva, kod njih boluje od ove bolesti da nisu stupili u brak. Onda dalje, kaže u Jemenu i Libiji to je na 30% stanovništva. 30% za to nije sila. Zar to nije znači sila koja je ušla ovim godinama, od 30 do 35, do 35 godina, a nisu, i više od toga, a nisu stupili u brak. U Sudanu i Somali 20% stanovništva ušli su ovim godinama već ono kad kasnije da stupe u brak. U Amanu i Magribu 10%. Pazite, Palestina, Subhanla, 1%. Jevreji biju, oni se rađaju u Hamburgu. Oni misle da ih unište, a ono dece 10. 10 djece. Kaže, Palestinke su najpoznatije u islamskom svijetu da su žene koje žele, koje traže, koje hoće da rađaju djecu. Pazite, Palestina, kad pogledaš Saudijska Arabija, Emirati, Kuvajt, to su bogate zemlje, ne znaju šta će od bogatstva. Kod njih po 35-40% stanovništva ne ože, a Palestina sirotinja. Rat, non stop, samo 1% nije stupio u brak. I oni se vode kao najbolja, po tom pitanju, najbolja arapska zemlja. Pazite, žalosti u Iraku, Irak je problem zbog ovih svih cjelokupnih ratova, 85% omladine, znači, ušle u taj period kad već gubi nadu za ženitbom ili za udajom. 85% uništavanje cijelog naroda. To je negdje možda slučaj kao što je Evropa, vamo odnosno ove neke zemlje po Evropi. Što se tiče Egipta, kažu, tu je nešto oko 29%, Saudijska Arabija ima jedan, odnosno prije toga Alžir, ima oko 18 miliona stanovnika koji su u tim godinama, ni tamo, odnosno ušli u tom periodu kad više ne zanima ih nešto plaho ženitba ili udaja, a Saudijska Arabija trenutno ima oko 1,5 milijuna stanovništva koje nije stupilo u brak, napunilo je te godine, što kažu te krizne godine, a ako se nastavi ovako za 4 godine, bit će 5 miliona, odnosno i više nego što se pretpostavlja da je sad trenutna situacija. Mnogo će više porast, znači taj broj. E sad zamislite kako bi ili kako se uništava islam i uništava Allahova subhanahu wa ta'ala vjera. Sirija je isto žalosna. Sirija spominje da je nešto oko 60% stanovništva, posebno posljednjih godina zbog ratova i zbog svega ovoga što se dešava. Idemo dalje, sljedeća tačka jeste onaj koji se oženi ili djevojka koja su da, Allah im garantuje nafak, garantuje im rizik. Mnogo slučajeva čujemo, pa nemam ništa, pa dolazi čovjek od Allahovog poslanika i kaže, o Allahov poslanici, ja sam siroma, pomagaj. Kaže mu Allahov poslanik, oženi se. Šta tu radi? Oženi se. Kaže Allahov poslanici, ja nema, što bi kali naši gore po Nemačkoj, ham, nema ništa. Kaže, oženi se. Kad čovjek se oženio, prošlo vrijeme, ponovo ga te, Allahov poslaniče, opet kriza, kaže, oženi se ponovo. Jedna ne mora, kamo li dvije. Kaže dvije, oženi se, treći put, oženi se ponovo. Prošlo određeno vrijeme, gleda čovjek, kaže, Allahov poslaniče, Allah mi je dao veliki beričet. Allah mi je dao, postao sam među bogatijim ljudima u našem kraju. Kaže, sam čišnjati, šta se dogodilo? Prvo žena, rodila se djeca, kaže, Allah spontala spojio njegovu i njenu nafaku zajedno. Gdje ima za jedno, ima za dvoje. Sad ovdje već ima dvoje, ima za četvoro, duplo. Povećao nafaku, pa dao djecu, pa nafaka djecu. Pa kaže, djeca već počela da rastu, počela da rade, počela da se bave nekim svojim poslovima, pa mu Allah dao nafaku. Ja znam ljudi iz našeg sela, da ne spominjem, to sam možda spominjao,
koji su kao djeca bili siroća, pa su bili najsiromašni u selu. Pa su narod bi dolazio da im to nešto radi sadake, što kažu, radi dobrog djela, pomogne, da ne znam ti ovo, da po kosu, da uzmu tamo da izoru neke njive. Pa Allah dao ta sirotinja, postala najbogatija u cijelom selu. Najbogatija u cijelom selu, kasnije, kad je prošlo, znači, kad je prošlo vrijeme, uzvišeni Allah spantara kaže, ženite neoženjene i udajte neudate. Pa onda stoji Allahove dobre robove, robinje, ako budu siromašni, Allah će ih opskrbiti svojih riznica. Allah garantuje opskrbu. Pazite, Allah garantuje njima opskrbu. I kaže sam učenjaci, nemoj da se boji onaj koji će da se ženi. Allah mu je u ovom kuranskom ajetu zagarantovao opskrbu. Allah kad nešto zagarantuje, alhamdulillah, opusti se. Allah poslanik u hadisu, spominjali smo prošli puta hadis, koji se sjećate, kaže Allah poslanik Muhammed s.a.v. Allah je obećao, preuzeo obavezu, obavezao se da će pomoć trojicu, pa onda od te trojice jeste i onaj koji hoće da se oženi, da bi se sačuvao fitne, da bi se sačuvao nereda. Abdullah ibn Mas'ud je govorio, tražite bogatstvo u braku. Ko je siromah, neka traži bogatstvo preko braka, odnosno neka stupi u brak i nemoj da se boji. Također onaj koji hoće da zaradi sevap na mnogo lahak način, jeste šta način da se oženi. Allahu poslanik Muhammed s.a.v. kaže, doista čovjek kad priđe svojoj ženi ima nagradu, pa rekoša sahabi Allahu poslaniče, pa zar i za to ima nagradu da neko priđe i strasti svojoj ženi? Kaže Allahu poslanik, a šta mislite za onoga koji odu u haram, pa tu radi na haram način, mal kaznu? Kažu ima Allahu poslaniče kaznu, normalno ima kaznu. Kaže Allahu poslanik, također i ovaj koji priđe na halal način ima nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže Allahu poslanik, također sadaka je i da nahraniš svoju porodicu ili da staviš zalogaj svojoj ženi usta, čak i to spada u sadaku, čovjek može na takav način da se osevapi. Također u stvari koje dobijamo ženitbom i udajom, jeste i to da se proširuje rodstvo i da se proširuje poznanstvo, a to je jedan od načina gdje se povezuju ljudi i gdje se povezuje ili učvršćuje Allahova subhanahu wa ta'ala vjera. Navodi se da je Allahov poslanik Muhammed s.a.v. svoju ženu Džuvairiju uzeo iz jedne bitke. Znači oni su nju zarobili, nakon toga Allahov poslanik je oslobodio, uzeo sebi za ženu, pa pazite šta su radili ashabi. Kad su vidjeli da je on, Allahov poslanik, da je uzeo, ženio tu ženu iz tog naroda, svi su rekli, puštamo sve ove robove radi Allaha, ne možemo tazbinu Allahov poslanika da držimo kao robove, sve ih puštamo. Pa kaže ova žena Džuvairija, spominje se da je veliki hajr u njoj bio i njenom braku, cijel njen narod je bio pušten na slobodu. Nakon toga taj narod je prihvatio Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Također, islamski učenjaci spominju, kad je u pitanju ženitba ili kad je u pitanju taj rodbinska ta veza, Allahov poslanik je gledao da uzima žene sa onim ljudima, da se sprijatelji sa onim ljudima koji su mu bili mnogo bitni. Pazite, čerka Ebu Bekrova, koja je bio nakon Allahov poslanika najbolji čovjek, Ebu Bekrova čerka bila kod Allahov poslanika, još više učvrstio tu vezu. Drugi čovjek nakon Ebu Bekra, Omer, čerka Omerova bila kod Allahov poslanika kao žena. Treći čovjek, uzmite u obzir šta, Osman radijallahu anhu, dvije čerke Allahov poslanika bile za Osmana, povezivao se s tim dobrim ljudima. Alija radijallahu anhu, šta je bilo? Najbolja čerka Allahov poslanika, Fatima, bila za Alijom. Pa onda tako dalje, gledali su da se učvrsti, da se uvežu na jedan od takvih načina. I na kraju ovo izvršavamo tu, to smo već spomenuli, onaj koji se oženi ili koji se uda, rastereti se i može lakše da funkcioniše i može lakše da organizuje svoj život i može lakše da iskoristi svoje vrijeme i može da bude korisniji član zajednici i više može da učini hajra nego onaj koji nije oženjen i onaj koji se izgubio u tom nekom svijetu. Za noćas ovoliko, pa ćemo ko Bog inšala, kao što rekao smo, sljedeći put nastaviti ista tema, odnosno tema braka, bit će nešto inšala drugo. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.